Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Djeca starije vrtićke grupe predškolske ustanove Poletarac Milići danas su se družili sa volonterkama opštinske organizacije Crvenog krsta Milići. Volonterke Vedrana Erić i Aleksandra Đuović zajedno sa sekretarom opštinske organizacije Crvenog krsta Milići Jovanom Petković posjetile su Miličko obdanište i najstarijoj vrtićkoj grupi objasnili šta je Crveni krst, čime se bavi i koje aktivnosti provodi. Aktivnosti je prisustvovalo 28 od 33 djece, koliko ih broj starija vrtićka grupa, a evo što su nam rekli Janja i David. Zovem se Janja, imam 5 godina, danas smo radili gusanicu sreće i došli su nam u goste drugari iz Crvenog krsta. Ja sam David, imam 5 godina, bojio sam gusanicu sreće i ljubavi. A u kojim bojama se bojio gusanicu? U zelenoj. Sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Milići Jovana Petković kaže da je današnja posjeta planirana kao aktivnost tokom dječje nedjelje, ali da je sticajem okolnosti realizovana danas. Prošle sedmice je obilježena dječja nedjelja, ali nismo stigli da posjetimo vrtić, tako da smo danas odvojili dan za njih. Posjeta je prošla u najboljem redu, podijelili smo im slatkiše, voće, kreativne slikovnice, tako da su oni se dobro zabavili. Tu su i volontirke koje sa njima pričaju razne pričice, ispituju ih o Crvenom krstu i upoznaju sa našim radom. Petkovićeva napominje da je prošle sedmice na adresu Miličkog Crvenog krsta stigla i donacija kompanije Elsiva i Kiki BiH u vidu odjeće i dodaje da će ova pomoć uskoro biti dodijeljena stanovništvu u stanju socijalne potrebe. 5 paketa je stiglo 6.10. na našu adresu, tako da će i to biti u nekom daljem roku u saradnji sa Centrom za socijalni rad podijeliti svima ravnomjerno i kao što je navedeno onim kategorijama koje su najugroženije, prvo će oni dobiti, a posle svi ostali. Tako da svi će biti blagovremeno obaviješteni, samo da dobijemo još i prašno, pa ja mislim do kraja mjeseca. Tako da, eto, bit će neka isporuka i bit ćete obavješteni. Petkovićeva je pozvala sve srednjoškolce koji žele da budu dio Crvenog krsta da dođu u organizaciju i da se prijave za volontiranje. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.